I ove godine je bilo veliko interesovanje za učestvovanje ekipa u radničkim sportskim igrama grada Tuzle u malom fudbalu, ali su organizatori zbog obima takmičenja morali limitirati broj timova na 16. Predsjednik Udruženja radničke sportske igre grada Tuzla Mirsad Gavranović je kazao da se sistem takmičenja u odnosu na dosadašnje godine promijenio. Ne idemo na završnicu u Sarajevo, nego da smo uspjeli sa svojim poznanstvima uvezati da nam prve 4 ekipe idu u Ligu šampiona, u Ligu Evrope i u Kup Evropski. To znači ide se Slovačka, Rumunija ili Turska ili Italija, sve zavisi ko će biti organizatora. Nije daleko od pameti da danas sutra i grad Tuzla bude jedan od organizatora. I u priliku moram iskoristiti da se zahvalim našem gradonačelniku Dijadu Lugaviću koji zdušno podržava ne samo ovaj projekat radničkih sportskih igara, nego i Srđana Aleksića koji se održava u maju mjesecu na terenima stadiona Tuš. Prisutnima se ovom prilikom obratio i novu sezonu radničkih sportskih igara otvorio gradonačelnik Tuzle Zijad Lugavić. Istakao je zadovoljstvo da je ovo takmičenje ušlo u 15. godinu, te da okuplja preduzeća koja se bave različitim djelatnostima, što također ima uticaja na unapređenje privrede u gradu. Tuzla je tradicionalno radnički grad i radničke sportske igre su u DNK građanki i građana grada Tuzle i lijepo je što se baštini ovakva tradicija. Ovi susreti nisu samo sportskog karaktera, ovi susreti su mjesto gdje se ljudi međusobno upoznaju, gdje se privrednici međusobno upoznaju i sklapaju i prijateljstva, ali i ona poslovna partnerstva gdje razmjenjuju svoje usluge, razmjenjuju svoje proizvode i na takav način unapređuju kvalitet privredne djelatnosti na području grada Tuzle i u sinergiji, evo i putem sporta, mi radimo na unapređenju privredne djelatnosti, na unapređenju privrednog okruženja kako bi stvorili još bolji ambijent i za razvoj privrede, ali još bolji ambijent za razvoj kvalitete života svih građanki i građana Tuzle. Za Šefika Spahića ovo je prvo učešće u radničkim sportskim igrama. Samo bi da se zahvalim gradu Tuzli koji je omogućio i nama da i mi možemo da učestvujemo u ovakvom jednom lijepom projektu, da se družimo, da i mi neke svoje ideje i još nešto usavršimo kroz ovo druženje i ko firme da malo više se povežemo. I eto, šta više da kažem, hvala vam još jednom i organizatori svima vama koji ste nam omogućili. Damir Softić je učesnik takmičenja od njegovog formiranja. Već 15 godina učestvujem na ovom turniru, od samog početka. Početak je sabiranja ekipe, hoćemo uspjeti, kako ćemo, koliko će nas biti, tako to. Čitavo ovo vrijeme kroz ovo takmičenje imam razumijevanje dobro sa svojim direktorom koji me prati kroz ove sve učešća na ovom turniru. Šta da vam kažem, iz godine u godine sve smo bolji i bolji, onda bolje i bolje ekipe dolaze, onda sve što valja u ovom gradu, malom fudbalu, sve je ovih par mjeseci ovdje u Medanu, tako da smo eto zadovoljni. Ja kao učesnik stari, moja ekipa, osrednja ekipa koja je uvijek tu, neđe u sredini, tako da nemam neke pretenzije, nemam nešto ni igrača, posebno jaki da nešto tražimo, uglavnom tu smo i učestvujemo. Utakmice radničkih sportskih igara u malom fudbalu će se, kao i prethodnih godina, igrati svake nedjelje od 9 sati u maloj dvorani Mejdana.